Sada i uvek i u vekove vekova. Gospodin, Gospodi, javi sja nam blagosloven gradivo i jag, Gospodje. Puta koji vodi u život bio si nastavnik, arhipastir i učitelj, jer najpre došavši svetitelju Savo, otačbinu tvoju si prosvetio. I porodivši je Duhom Svetim, kao maslinova drveta u duhovnom raju zasadio si sve osvećena čeda tvoja. Zato te kao sa prestolna apostolima i svetiteljima poštujući molimo. Moli Hrista Boga da nam daruje veliku milost. Premudrost, smerno stojimo. Čujmo sveto evanđelje, mir svima. I duhovi tvojemu. Danje svetog evanđelja po Jovanu. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Pazimo vreme, ono izvađe iz Jerusalima, ono sam kod općih vrata. Postoji banja koja se jevrejski zove Betesda, ima pet tremova. U njima leže veliko mnoštvo bolesnika, slepih, onih suhi koji čekaju se voda za talasa. I anđeo Gospodnji povremeno se uzlaše uzburkavaše vodu i koji bi ušao pošto se uzburka voda. Ozdravio bi malo takve bolesti da je bolovao. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zavišnji mir. Spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebivo sveti Božji crkave i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za učilište ovo, za one koji se u njemu uče i koji ih uče, za bilo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za preosveštenog episkopa našeg Isihija, za časno prezviterstvo u Hristu, đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj, one koji sa verom žive u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se voda ova osveti silom i dejstvom i nailaskom Svetoga Duha, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da dođe na vodu ovo očistilačko dejstvo nad suštastvene trojice, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da ova voda bude na isceljenje duša i tela i na prognanje svake protivničke sile, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da Gospod Bog pošalje blagodat iskupljenja, blagoslovi Jordana i osveti vodu ovu, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću tvojom. Gospodi pomiluj. Omenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisno Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebje, Gospodi. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Spasi, Gospodi, ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje, pobjediv sjem pravoslavnim hristijanom nas oprotivnija daruja i tvoje sokranjaja krestom tvojim žitelstvom. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasljeđe svoje, spasi Gospode grad ovaj i svi oni koji žive u njemu, spasi Gospode preosvećnog episkopa našeg Isihija, spasi Gospode učilište ovo, oni koji uče, oni koji se uče ono sada, sada i uvek i vekove vekova. Amin.
Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi, ti se reč svoj savršio na redu zemlji da proizli razne vrste podove za potrebu prava našu koji si učinio. Te su tri mladiće Danilo hranjeni semenja, ali ono bila svetla lica od onih od nego raskoši. Ti sam sredobi, care, blagoslovi semenja ovom sa raznim podovima. I o sveti verne koji budu jeli od njega i sluge, to je prinesu želo tebi. Slavu tvoju čast, svetog Avaca našeg Save, prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetelja, i u spomenu oni koji primiliše blagočestivoj veri. Ispuni blagi, Gospode, sve spasnostne moga, ono koje ukrasiše i spomen vrše, i daj im se naslađuju večnih dobara tvojim molitvama, večite vladiteljke naše Bogorodice i Krsnodjeve Marije, svetog Otca našeg Save, čiji spomen da nas slavimo i svi sveti tvojih. Jer ti, blagosijaš, osvećuješ sve i sva, Hriste Bože naš i tebi slavu iznosimo sa bespočetnim tvojim ocem, sa presvetim, blagim, životvenim tvojim duhom, sada i uvek i vekove, vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U slavi i čast Svetog Save, prvog arhijepiskopa i prosvetitelja srpskog, prinosimo ti, Gospode, žrtvu ovu njegovu molitvu, pomiluj i spasi nas. Amin. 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 Hristos među nama, jeste i biće. Hristos među nama, jeste i biće. Hristos među nama, jeste i biće. Jeste i biće. Jeste i biće. Amin. Jeste i biće. Jeste i biće. Hristos među nama, jeste i biće. Slavu Ocu i Sinu i Svetomu Duhu. Molitva mi Svetoga Save, milostive, očisti množestva sugrješeni naši, gnje i prisno i vo vjeki vjekova mi. Molitva mi Bogorodici, milostive, očisti množestva sugrješeni naši. Bože, po velice milosti Tvoje i po množestvu ščedro Tvojih očisti bezakonija naša. Bez blagodacija tako duha nas obra, i si zemše kres svoj glagolje. Hosanna, Bog Višnji,
Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosveštenog episkopa našeg Isihije i za svu Hristu, bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve nastavnike i učenike ovoga učilišta, za milost, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čoveko ljubiv Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, sveti slavni, svekvalnih apostola, Svetog Save, prvog arhijepiskopa i prosvetitelja srpskog, da nas pomilu i spase kao blagi čoveko ljubiv. Poštovana direktorko, poštovani profesori, predstavnici vojske, draga deco, srećna nam svima slava. Sveti Sava, 8 vekova, predstavlja jedno veliko nadahnuće. Nadahnuće za nas u svakoj sferi našeg života. A za vas je ovo veoma bitno. Bitno je da negujete duh Svetoga Save, jer duh Svetoga Save nije ničiji drugi, nego duh Boga čoveka Hrista. A znamo da Božji duh jeste taj koji nadahnjuje sve ono što je oko nas. Svaku našu dobru reč, svako naše dobro delo, sve ono što vi učite i što svirate ovde. Veoma je važno da vaši učitelji uvek budu na putu Svetoga Save, a isto i vi, da budete, kao što je Sveti Sava bio poslušan svojim učiteljima, da i vi njima budete poslušni i zajedno zagrljeni krenete putem kojim je Sveti Sava išao i dođete tamo gde mi svi treba da budemo u Carstvu Hristovom, u našoj nebeskoj Srbiji, koju treba uvek da pominjemo, gde su horovi svetitelja koji pevaju u slavu Božiju. Vaš zadatak na ovoj zemlji je veoma važan i veoma velik, jer učeći harmonije, učeći simfonije, učeći da pevate lepo, odražavate službu nebeskih sila. I dokle god se vi budete trudili da unosite lepotu kroz pesmu, kroz muziku u ovaj svet će biti jedno lepo i još lepše mesto za život nego što on to nekada i bude. Molimo se Bogu da Bog nikada ne odstupi od nas. Molimo se Svetom Savi da on nikada ne odstupi od nas i da uvek budemo dostojni da se izliva duh Svetoga Save, duh Hristov na svima nama. Čuli ste i čućete delu reči himne, gde kaže da sva srpska srca treba da se ujedine sa Svetim Savom. Prvo međusobno, pa kada se ujedinimo međusobno, onda ćemo se ujediniti sa Svetim Savom, a onda će nas i Bog poznati kao svoje, poznaće nas kao decu svoju, i ta jedinstvena srca doneće nešto mnogo toga novog i mnogo toga lepšeg, a nadamo se da će i ovaj naraštaj prevazići one koji uče da izvode, dakle one koji svakoga dana sviraju, i da će Bog dati još mnogo lepote u ovome svetu. Amin. Pa, evo, meni je jako drago što sam domaćin, imam čast da budem domaćin ove godine. Znači, pošto sam u školi 30 i kusur godina, znači, drago mi je što je ovaj kolektiv izrastao u jedan zdrav, lep i mlad kolektiv, znači, podmladak je tu, što je najbitnije, i trudit ćemo se i dalje da, znači, nadahnjujemo i da oplemenjujemo ovu našu dragu decu i da ih učinimo svim dobrim delima. Srećna vam slava svima. Hvala, Miljo, evo ja
i da vas pozdravim sve. Ja ovaj kažem da je uvek velika, da kažem, čast biti takođe domaćin. Lilja kaže da ovde ima 30 i kusur godina rada, ja prva nemam toliko godina, sve skupa. Tako da je mnogo lepo i čast stati u sve ove drage ljude. Hvala svima vama što ste došli i neka vam svima srećna slava i da nastavite da budete muzikalni uvek i pre svega zdravi. Hvala. Posjetila na reči koja otac Branković izgovorio, da Sveti Sava traje u svima nama kroz duh i delo, a čini mi se po najviše na Savindan kao stalni podsjetnik i stalna motivacija kroz ljubav, razumevanje i plemenitost. Ja vas sve pozivam da pokažete i ljubav, i dostojanstvo, i čovečnost, i plemenitost, time što ćete i današnji dan iskoristiti da svi zajedno ovde pomognemo onim ljudima koji možda žele da budu deo ovakvih programa, a zbog životnih okolnosti ne mogu. Podsećam da je Muzička škola ove godine pokrenula akciju u kojoj će svaki koncert biti povod za prikupljanje sredstava da naša škola izgradi i rampu i za invalide. Verujem da je Sveti Sava tu da blagosilja i podrži ovu ideju, a vas pozivam da sve nakon koncerta to uradite i upišete vaš impres u knjigu utisaka, a onu finu kutilju i date da pokažemo da smo u Hristu svi isti, a vođeni uvek Svetim Savom. Hvala. Srpske crkve i škole.
Gde bismo mi bili danas? Na Savinu. Bez Save. Neosunčani. Neobožani. Svetim duhom i svetim razumom nezagrejani. Trajali bi izgubljeni. Nemi. Puni očaja i gneva. U nekom mračnom ćošku stvarnosti. Ćušnuti i zanemarni. Režali bi poput zveri i trulili poput strvina. Mrzeli i proklinjali sopstveno bivstvo. A u tuđem samo rastoš i greh što kroz zadah traje prepoznavali. I njemu zemaljskim blagima vodili. U zagrljaju. Osuđeni na večni mračni ponor. U mukama trajali. Ali danas je Savindan. A Sava u svakom od nas danas najsvetliji. I najsvetliji. Mi ga osmehom danas grlimo u našoj muzici sa vama i slušamo i čujemo. Današnju muziku, Savi posvećenu, a Božijim darom natopljenu, započeli smo svetosavskom himnom u izvođenju korova osnovne i srednje škole pod dirigentskom palicom profesorke Milice Stepanović Babamilkić. A nastavljamo interpretacijama naših učenika. Miroslav Lončar, Everyday Blues. Izvodi Uglješa Teodorović, peti razred osnovne muzičke škole. Klasa, profesor Miloš Popović. Kečer, dva komada. Izvodi Nemanja Pavlović, učenik četvrtog razreda osnovne muzičke škole. Klasa, profesor Vladimir Obradović. Ante Grgin, dve koncertne etide. Izvodi Dimitrije Mihajlović, treći razred srednje muzičke škole. Klasa, profesor Željko Rusinović. Thank you.
Na svoj
srpski, svetosavski način, kroz pesmu, orkestre, pevačka društva, a onda i pozorište i muzičke škole. U prihvatanju drugačijeg, Svetosavlje je uvek bilo zvezda Vladimira. Održati u susretu sa svetom svoju autentičnost bila je glavna misija tadašnjih srpskih kupova. Tako se i u zabavi i u školi disalo patriotizmom. Te su vrlo brzo srpsko kolo i srpska pesma postale omiljeni zvuk u koncertnim salama i plesnim dvoranama. Taj zvuk krasi i naš današnji savezdan, a slušamo ga u narednim izvođenjima, tradicionalnim, ali i nešto modernijim. Pesma iz Južne Srbije, Tribut ti čukna, izvodi Maja Živković, drugi razred osnovne muzičke škole. Klasa profesor Bojan Veličković, klavirska saradnja profesor Nikola Todorović. Slušamo i dve srpske igre nepoznatog autora. Izvodi trio violina, Đorđe Miladinović, šesti razred, Luka Mirković, šesti razred i Magdalena Lazić, peti razred. Klasa, profesorka Aleksandra Milivojević-Jotić. Ivana Radovanović, gudački kvintet za Milicu po narodnoj pesmi. Izvode profesor Pavle Čanić, violina, Lenka Vuković, treći razred srednje muzičke škole, viola, Tijana Pavlović, četvrti razred srednje muzičke škole, violončelo, Anđelina Nikolić, četvrti razred srednje muzičke škole, violončelo i Simon Bojičić, drugi razred srednje muzičke škole, klavir. Kvintet pripremio profesor Pavle Čanić. Yeah!
savidanski koncert vojimo i muzikom širine slovenske, ali i balkanske duše, koja je dubinom svoje emocije nahranila vekove, a svojom snagom štiti i našu stvarnost. Toplo i iskreno, upravo kao Sveti Sava. Bela Bartok, rumunske igre. Izvodi Anastasija Đuričić, peti razred osnovne muzičke škole. Klasa profesorka Zorana Belušević. Klavirska saradnja, profesor Nikola Todorović. Petar Ilić Čajkovski, nokturno. Izvodi Hana Perić, učenica petog razreda osnovne muzičke škole. Klasa, profesorka Ana Gvojić. Klavirska saradnja, profesor magistar Ivan Rabasović. Josip Slavenski, slovenska popevka i slavenska igra. Izvodi Andrija Tanasković, treći razred srednje muzičke škole. Klasa, profesorka Slavica Varac. Thank you.
Thank you.
Danas je najslavniji dan srpske škole, ali i dan u kojem srpsko lice srpskog deteta najsjajnije sveti. Danas Sveti Sava nije samo u sveći, kolači, slatkoći žita i punoći ukusa vina. Sava se ogleda u našem udahu, u našoj reči, u našem stvaranju. I pre svega, i pre svih, u našoj molitvi. U molitvi u kojoj se Bogu i Hristu molimo da svi mi uvek budemo Sava. A svaki dan u Srbiji Savindan. U molitvi u kojoj ne tražimo, već najbolje u sebi uvek darujemo. U molitvi koju ne rađa tuga, već svest i beskrajna radost što smo rođeni u vreme i u zemlji u kojoj Sava jeste putokaz za večnost. Zato i danas, u Savindanu koji je nasledio prethodne i najavio buduće, molitvu naše škole za stalno Savino prisustvo i večni Savin blagoslov. U zamenu osvetljavamo pesmom našeg devojačkog hora. Za napredak, ljubav i sreću u veri. Savinim imenom i duhom obojenom. Danas se našom muzikom molimo. Srećan nam Savindan. Na mnogo je.